Bila je ovo prilika da najmlađi fudbaleri iz klubova Republike Srpske, Srbije i Federacije BiH nakon dužeg vremena na pet terena ponovo odmire snage. Ja sam zadovoljan ovim turnirom i sretan sam što je došla mnogo ekipa na ovaj turnir. Odličan je turnir i lep je grad. Mislim da baš su lepo organizovali, tereni su dobri, ekipe su jake i sve je ono baš dobro ispalo. Turnir je odličan, nadam se da će ih biti još. S obzirom da smo na kampu na Zlatiboru, što se kaže, isto vreme smo kad je i turnir i onda smo eto iskoristili priliku da dođemo, da se druže pre svega deca, da upoznaju nove drugare, kao što su rekli ovde vaši predstavnici, tako da eto ono, suštini to jeste smisao ovog dečijeg fudbala, da deca se druže, da steknu nova iskustva. Mi smo ovde sa tri generacije danas u Višegradu, jako nam je lepo, prijatno, Bog nas je pogledao sa vremenom da bude ni vruće ni hladno, nego baš ono, ugodno da se deca uživaju, lepo opuste, igraju. Turnir je fenomenalno organizovan, lepo je videti ovoliki broj dece na tako malom mestu. Domaćin turnira Bambi Soko potrudio se da turnir organizuje na najvišem nivou, sa željom da naredni jubilarni okupi još više učesnika. Ovo je nešto što je Bambi učinilo ponosnim, što je naš klub napravilo većim. Iako smo mali, imamo to veliko srce, evo pokazali su ljudi koji su došli iz Beograda do Trebinja, jutro su 4 sata krenuli da bi došli na naš turnir. Znači sve ide fenomenalno, mi smo prezadovoljni, evo videli ste i sami kako to sve izgleda. Ovom prilikom želim da se zahvalim rukovodstvu škole Bambi, koji stvarno nesebično već godinama izvode djecu na pravi put. Ono što je naša obaveza je da pomažemo ovakve turnire i ovakve manifestacije i evo danas da poželimo da najbolji pobjede. Sveukupni pobjednik turnira bila je ekipa Ares iz Čačka, čiji su fudbaleri u kategorijama 2008. i 2012. godišta osvojili prva mjesta. U kategoriji 2010. godište prva je bila ekipa Sokoca, dok je ekipa Goražda osvojila prvo mjesto u kategoriji 2013. godište.